Predsjednik Srbije Boris Tadić, ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić i ministar odbrane Dragan Šutanovac obići će danas kopnenu zonu bezbednosti na jugu zemlje, dan pošto su pripadnici žandarmerije Nenad Nikolić i Miloš Cerović ranjeni u selu Lučane kod Bujanovca. Obojica povređenih nalaze se na Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu. Lekari kažu da im je zdravstveno stanje stabilno i da su van životne opasnosti. Ministar spoljnih poslova Vuk Jeremić otkazao je učešće na tradicionalnom Kroacija samitu u Dubrovniku jer Hrvatska nije poštovala dogovor o formatu učešća predstavnika Srbije i predstavnika privremenih institucija iz Prištine. On je za Blic rekao da je hrvatska strana u poslednjem trenutku izigrala dogovor, pa je Srbija zbog toga otkazala učešće. Hrvatska radiotelevizija prenosi da je srpska delegacija odustala jer Jeremiću nije dozvoljeno da govori na otvaranju skupa, kao i da su u obzir uzete izjave u kojima je optužio Hrvatsku za etničko čišćenje. Posle opaske predsjednika Hrvatske Stjepana Mesića o nepovratnosti nezavisnosti Kosova i intoniranih izjava o potrebi da se politička elita u Srbiji dekosovizuje, učesnici iz Srbije, Republike Srpske i Crne Gore napustili su njegovo predavanje u okviru letnje škole demokratije u Strazburu. Mesić smatra da su mladi lideri koji su napustili skup još opterećeni nekim drugim pristupima demokratiji i dodaje da je dobro što su došli u školu demokratije da još malo uče. Sednici Saveta za evropske integracije, na kojoj će biti razmatrano ubrzanje procesa integracije Srbije u Evropsku uniju, održava se danas u Palati Srbije u Beogradu. Na sednici će biti razmatrane mere usmerene na ubrzanje procesa pristupanja Srbije Evropskoj uniji, koje su donete u periodu od januara do juna 2009. godine. U Centru za evropsku politiku u Briselu smatraju da je Srbija poslednjih meseci najviše napredovala u evrointegracionim procesima, pa bi zato trebalo da bude nagrađena, možda i statusom kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Prema njihovom mišljenju, u Srbiji na tom putu otežava nerešeno pitanje Kosova. Fabrika automobila u Kragujevcu danas počinje proizvodnju automobila Punto sa dizel motorom od 1300 kubika. Početku proizvodnje novog Punta prisustvovaće ministar ekonomije i regionalnog razvoja Mlađan Dinkić, ministarka za nacionalni investicioni plan Verica Kalanović, ambasador Italije u Beogradu Armando Varikio i čelnici lokalne uprave. Takođe, tim povodom iz Fiatove fabrike u Torinu dolazi direktor međunarodnih poslovanja Silverio Bonifioli. Ukoliko uskoro ne bude postignut dogovor sa otkupljivačima, Udruženje proizvođača maline i zarilje najavilo je da će blokirati saobraćajnice. Hladnjačari su najavili da će danas dati odgovor. Ministar vodoprivrede, šumarstva i poljoprivrede Saša Dragin rekao je da će oštro biti kažnjavani svi koji pokušaju da prevare poljoprivrednike. Prema njegovim rečima, za Srbiju je veoma značajan izvoz maline, koji je ove godine vredan između 150 i 200 miliona evra i malinari i hladnjačari moraju više da se dogovaraju o otkupu tog voća. Južno-kinesku provinciju Yunnan pogodio je snažan zemljotres jačine 6,2 stepena Richterove skale u kojem je poginula jedna osoba, više od 300 je povređeno. Prema prvim procenama, oko 18.000 kuća potpuno je uništeno, a isto toliko oštećeno. Stanovništvo masovno napušta zemljotresom pogođenu oblast u strahu od novih potresa. Danas toplo i sunčano, krajem dana prognoziraju se pljuskovi koji bi tokom noći mogli obuhvatiti celu zemlju. Najviše dnevne temperature od 25 na severu do 31 stepen na jugu zemlje. U Beogradu pretežno sunčano uz malo oblaka i prijatnu temperaturu do 26 stepeni. Sutra će biti svežije sa prolaznom kišom u većini krajeva.